Antena Zagreb. Hashtag Bullhit Antene Zagreb, hashtag zaposlenost pada, hashtag Gabi Novak nada. A ovaj put pred nama graf koji otkriva prav za prav, da briljiramo na jednom polju, imamo poziciju najbolju. Estonce smo pobjedili i Rumunje smo sredili. Latvija se dobro drži, al čak i od njih smo bili brži. Da pada, najbrže nam zaposlenost pada, a u svome svijetu živi vlada. Premijer nam šuti na sav glas, brojke jasne, zaposlenost pada. O da pada, pogled na graf, strašan prizor pada, al drugo priča televizor vlada. Kaže brojke dobre su za nas, priča basne ispred svoga stada, ispred svoga stada. Najbolji glazbeni mix. Antena Zagreb.